Svečanu misu bdjenja u uskasnoj noći s 31. ožujka na 1. travnja u katedrali srca Isova predslavio je vrbosanski nadbiskup metropolita Vinko kardinal Puljić. U koncelebraciji su bili apostolski nunci u Bosni i Hercegovini monsignor Luigi Pecuto te 15. svećenika. Na početku bdjenja kardinal je blagoslovio oganj, zatim urezao u uskrsnu svijeću križ te grčka slova alfu i omega. Nakon što je zapalio i pokadio svijeću, ona je pronesena kroz katedralu. Nakon toga je monsignor Pavo Juršić, profesor na KBF -u, u Sarajevu, otpjevao uskrsni hvalospjev. Nazočni su vjernici potom postušali starozavjetna i novozavjetna čitanja, a pjevani su i prigodni psalmi. Potom je uslijedilo svečano pjevanje slave, uzvonjenje zvona i sviranje orgudao. Nakon prvog novozavidnog teksta javljena je velika vijest poslije čega je kardinal zapjevao Aleluja. U prigodnoj propovjedi kardinal Puljić je kazao da je uskrsno obdijenje majka svih obdijenja u kojemu crkva kroz simbole prikazuje događaj koji slavi, a to je Kristovo uskrsnuće. Potom je iz ovoga slavlja izvukao tri simbola koja su veoma prisutna, a riječ je o svjetlu, vodi i Aleluja. Podsjetio je kako je Bog stvorio svjetlo koje je zatamljeno ljudskim grijehom. Napomenuo je da je krist svjetlo svijeta, a da je voda izvor života kojim se blagoslivlja. Govoreći o navještenju, napomenuo je kako tada počinje divna radost da je ljudski rod otkupljen kristovim uskrsnućem. Nakon propovjedi kardinal je blagoslovio krstni studenac, te je blagoslovljenom vodom prohodao katedralom i poškropio nazočne. Ceremonijama je ravnao monsignor Tomo Knežević, a liturgijsko pjevanje animirao je bogoslovski zbor pod ravnanjem velečasnog Marka Stanušića. Nakon misije katedralni župnik prečasni Marko Majstorović blagoslovio je jela koja su vjernici donijeli i koja će blagovati na uskrs.